Težište je na regionalnom stambenom programu za koji naredne sedmice počinje isporuka građevinskog materijala, a riječ je o 20 porodica izbjeglih iz Hrvatske koje žele da ostanu na prostoru BiH, kaže ministar za izbjegla i raseljena lica Republike Srpske. I nadamo se da smo praktično s tim učinili ono što je najvažnije, a to je prvi korak u operativnom dijelu regionalnog stambenog programa. Već ste svi upoznati brojima, vjerujem 5400 stambenih jedinica, 4200 na prostoru Republike Srpske i mi smo pripremili praktično za prvi talas da možemo i dalje nastaviti od 175 korisnika na prostoru Republike Srpske. Mislim da ćemo to vrlo brzo početi, a u fazi smo na terenu obilaska terena i za drugi talas koji je značajniji, negdje oko 780 korisnika. Kada je u pitanju kredit CEP2 od 18 miliona evra, Narodna skupština Republike Srpske je prihvatila to zaduženje i čeka se potpisivanje sporazuma između entitetskog i državnog ministarstva financija, a onda će krenuti implementacija projekta u opštinama koje su za to spremne. Za sve vidove, što se tiče ministarstva, znači mi imamo negdje oko 8 miliona, oko 7.900 miliona, a to je znači za ukupno, za povratak u RS, za kolektivne centre, odnosno alternativni smještaj, za povratak u federaciju, negdje oko 8 miliona maraka. A ono što ja naglašavam, da smo pripremili u ove 4 godine projekata u iznosu od 220 miliona maraka. Tako da praktično ova naša sredstva su neka prva koja se obično pojavljuju na terenu i ona su, da kažem, najslađa, ali evo sad smo ipak pošli prije i sa regionalnim i sa CEB-om, vjerujem da ćemo početi prije operativno nego s našim sredstvima. Podržavamo napore ovog ministarstva po pitanjima izbeglih i raseljenih lica. Razgovarali smo i o realizaciji aneksa 7 Daytona, uključujući ljudska prava povratničkoj populaciji, što se tiče socijalne zaštite, zdravstvene zaštite i tako dalje. U Republici Srpskoj postoji još 8 kolektivnih centara, najveći je u Doboju sa 124 korisnika. Prema bazi podataka, u BiH postoji oko 50.000 izbjeglih i raseljenih porodica koje žele da riješe svoj status, a pretpostavlja se da je taj broj veći. Procjene da će to pitanje biti riješeno u narednih 5 godina nisu realne.